Dobro večer. Pratite centralni dnevnik, slijede vijesti dana. Tužilački savjet razriješio funkcije glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i 9 tužilaca zbog sticanja uslova za starosnu penziju. Još 2 preminulih i 386 novooboljelih. Zbog poboljšanja epidemiološke situacije dozvoljene svadbe, rođendani, sahrane i saučešća. Muzički program i uživo i uz emitovanje muzike sa zvučnika dozvoljen je tokom kompletnog radnog vremena. U Ukrajini i dalje napeto. NATO strahuje da bi Rusija mogla da inscenira razlog za vojni napad na Ukrajinu. Ono što znamo jeste da je Rusija u i oko Ukrajine okupila najveće snage viđene u Evropi decenijama unazad. Brendiran prvi avion nacionalne aviokompanije Air Montenegro. Do početka ljetnje sezone bit će spreman i drugi. Pretežno sunčano i relativno toplo, do 18 stepeni. Tužilački savjet razriješio je funkcije 9 tužilaca na osnovu uslova za sticanje starosne penzije. U toku je rasprava o razriješenju glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Prethodno su iz Fonda PIO saopštili da je Katnić stekao uslov za penziju i dokumentaciju su dostavili savjetu. Na današnjoj sjednici opet je bilo suprotstavljenih mišljenja. Naša Ivana Popović je ispred Osnovnog državnog tužilaštva. Ivana, bliži li se sjednica kraju? Jelena, sjednica je počela oko 15 sati i još traje, evo, upravo je završena pauza. Odlučuje se upravo o izuzeću članova tužilačkog savjeta koje je tražio glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. Ne odlučuje se danas samo o Katniću, već se odlučivalo, kao što si rekla, o još 9 tužilaca koji su stekli uslove za prestanak funkcije. Razriješeni su Ćuković, Radmila, Vesna Jovićević, Suzana Milić, Ražnatović Olivera, Armandić Milica, Tomčić Milivoje, Božidar Kagačević, Hajran Kalač i Feriha Muratović. Vršiteljka dužnosti Vrhovnog državnog tužioca Maja Jovanović na početku sjednice je predložila da se o Katniću odlučuje na kraju, tako da ćemo na tu odluku evo još malo pričekati. Ivana, ranije danas ponovo se oglasio i sam Katnić. Zbog čega? Kako sam i ranije rekla, Katnić je tražio izuzeće 4 člana tužilačkog savjeta i to Miloša Vuksanovića, Siniše Gazivode, Steva Muka i Andreja Milovića prilikom odlučivanja o pitanjima koje se tiču njegovih prava i obaveza zbog, kako je kazao, okolnosti koje izazivaju sumnju u njihovu nepristrasnost. Katnić je u dopisu članovima kazao da je iz štampanih medija saznao i da je Fond PIO dostavio tužilačkom savjetu obaveštenje u vezi njegovog staža, osiguranja i penzijskog staža, te da se radi o do sada u komunikaciji državnih organa nezapamćenoj prevari i zloupotrebi službenog položaja. Iz Fonda PIO su se nakon toga oglasili. Oni su saopštili da su Katniću u skladu sa tada važećim propisima uplaćeni porezi i doprinosi. Vršiteljka dužnosti VDT-a Maja Jovanović prije glasanja za razrješenje glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića tražila je izjašnjenja od članova tužilačkog savjeta čije izuzeće Katnić tražio tokom dana. Od svih njih svoje izuzeće je tražio jedino Gazivoda. Iako je kazao da zahtjev smatra neosnovanim, tražio je da ga izuzmu iz glasanja. Član savjeta Stevo Muk iskazao je žaljenje što Katniću prestaje mandat zbog starosne penzije, a ne zbog rezultata provjere njegove eventualne krivične ili disciplinske odgovornosti. Još bih naglasila i da je Filip Jovović, također član tužilačkog savjeta, uputio zahtjev, odnosno predlog da se tokom glasanja o Katniću izuzme tužiteljka Sanja Jovićević jer je, kako je naveo, podređena glavnom specijalnom tužiocu. Jelena, dodala bih
bih i informaciju da je potpredsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović zakazao preskonferenciju za 18:30, dakle za nekih pola sata, a kako saznajemo tiče se upravo današnje sjednice tužilačkog savjeta. Toliko u ovom uključenju. Hvala ti, Ivana. Bila je to naša Ivana Popović koja prati sjednicu tužilačkog savjeta na kojoj bi trebalo da se odluči o prekidu mandata glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću. A mi nastavljamo sa ovom temom. Naš gost večeras je bivši ministar pravde i advokat Dragan Šoć. Gospodine Šoć, dobroveče i hvala vam što ste večeras. Dobroveče, hvala na pozivu. Jeste li očekivali ovakav tok sjednice tužilačkog savjeta? Vidjeli smo da ona traje i nešto duže, a čuli smo i da pojedini članovi ne vjeruju podacima Fonda PIO. Pa jesam. Znate, neke stvari koje bi trebalo da budu rutine, nažalost, u Crnoj Gori pretvaraju krupna politička pitanja. Ovdje se ne radi o bilo kakvom odlučivanju, ovdje se samo radi o konstataciji jedne proste činjenice koja je lako provjerljiva matematički. Koliko ko ima godine i koliko ko ima staža osiguranja. Samo se to utvrdi i onda zakon jasno nalaže da ako neko ima taj uslov, automatski mu prestaje funkcija koju obavlja, u konkretnom slučaju tužilačka. Tužilački savjet to konstatuje. Oni nemaju prostora da odlučuju. A šta nam govori sumnja tužilaca u podatke nadležne institucije? Pa ja bih njih pitao na osnovu čega oni sumnjaju podatke te institucije. I je li su li iznijeli tu sumnju za sve njih ili su iznijeli samo za jednog člana? Zaista ne vidim nikakvog razloga za takvo ponašanje. I meni ono samo upućuje na jedan zaključak da očigledno tužilačka organizacija konstataciju prestanka mandata jednom tužiocu, makar on bio glavni i specijalni, smatra na neki način atakom na neko njihovo stečeno pravo, ne znam kakvo, i osjećaju se očigledno ugroženim. U čemu se oni osjećaju ugroženim? I šta je tu toliko strašno? Jer na kraju kraja biologija čini svoje. Godine se ne broje kao prije Hrista unazad, nego brojimo godinu unaprijed i kad se steknu ti uslovi. Svi znamo šta nas čeka, a posebno pravnici to moraju da znaju. Ima li ovdje dileme o odlasku Milivoja Katnića? Da vam kažem, ja ne znam podatke, ali ja nemam nikakvu dilemu oko toga. Ako je konstatovano, nesumnjivo, na osnovu dokumenata, uvidom u njegovu radnu knjižicu, uvidom u uplate penzijskog staža, uvidom, ako treba, i u knjigu rođenih, da on ispunjava uslove koje zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju propisuje, onda nema tu nikakvih dilema oko toga da li je to uslov ili nije uslov. Ne radi se o tome da li će Katnić ići u penziju. To je njegovo pravo. Radi se o tome da on mora biti razriješen funkcije tužioca kad ispuni te uslove. I o tome se ne odlučuje, samo se konstatuje. Dakle, to je deklarativna odluka koja proizvodi posljedice prestanak mandata. Ali nema tu da li ćemo ili nećemo. Jesi ispuni uslove? Jesam. Mora biti razriješen. Ukoliko Milivoj Katnić bude razriješen, u kakvom stanju ostavlja tužilaštvo? Svjedoci smo da nam je govorio o hapšenju brojnih krupnih riba. Jedna od njih je Svetozar Marović. Znamo kako se ta priča završila. Državni udar, poznat je po sporazumima o priznanju krivice. Šta su njegova najveća dostignuća? Vidite, ja ovako mislim da će ovaj period funkcionisanja tužilaštva biti upamćen upravo po njemu, jer je on bio dominantna figura i on je to obilježio. Čak misli da se malo ko da nasjeća ko je bio vrhovni državni tužilac. Sve se na neki način vrtjelo oko njega. On se pokazao kao vrlo nekonvencionalan, vrlo originalan čovjek sa istančanim osjećajem za medijske nastupe i ja bih ovaj period rada tužilaštva nazvao estradnim. Dakle, mi smo iz njegovih javnih nastupa saznali, recimo, da je on taj novidac, da je spasio Crnu Goru krvoprolića, on i niko drugi. Saznali smo mnogo što šta, da je on prvi, koliko je meni poznato, tužilac koji je naredio da se uništi oružje koje je trebalo da bude upotrebljeno za izvršenje krivičnog djela. Originalan je, unio je u pravnu teoriju i praksu nekoliko novina. Priliči li sva ta teatralnost jednom čovjeku na takvoj poziciji? Pa vidite da kažem, recimo, pojam ni udaljena sumnja nije postojao do njega,
Šta to konkretno znači, ja to ne znam. Sa sigurno će se pravni teoretičari u narednih decenija zabavljati oko toga. Ne samo taj pojam udaljena sumnja, nego još mnogo što šta, recimo, metod otkrivanja dokaza putem crnogorskog talika. To je nešto što je apsolutno nepoznato do sada. To je ono što je obilježilo, a ne rezultati. Rezultati kažu sljedeće. I oni koji su prisutni u domaćoj javnosti i oni koji su prisutni, nažalost, i u inostranom. Oni kažu da je i ono malo kredibiliteta i autoriteta koje je zatekao Milivoje Katnić, odnosno o tom periodu, još više ruinirano i degradirano. Dakle, svi izvještaji iz Evrope koji govore o borbi protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije, a to je primarni zadatak tužilaštva i policije, naravno, ali konkretno slučaju mislimo na njih, su vrlo negativni i oni nemaju nikakav napredak. E, to je ono što će obilježiti taj period, kako bih rekao, estradnog tužilaštva koje će se sigurno nazivati njegovim imenom. Šta dalje kada je riječ o tužilaštvu? Koliko može uraditi neko ko će biti u VD stanju vrhovnog državnog tužioca i ko bi eventualno mogao biti novi specijalni tužilac? Ne mnogo i ne treba previše očekivati, ali ako se ovo završi, svakako se otvara prostor. Kao što u organizmu, svakom ljudskom, tako je i državni organizam, sastoji se od raznih institucija, relativno lako dođe do oboljevanja, ali je liječenje mnogo teško i mnogo duže. Tako da mislim da će proces oporavka i vraćanja autoriteta tužilaštvu biti duži nego što bi mi željeli. Ali taj proces mora da počne dijagnozom. Dijagnoza je uspostavljena. I ona se kaže, ne može se sa ovakvom strukturom, sa ovakvim ljudima na čelu ići dalje. To mora da se promijeni. Čim se to promijeni, onda počinje, naravno, jedan drugi period koji ćemo mi svi pratiti da vidimo da li će ovaj sastav tužilačkog savjeta i eventualno, ne eventualno, nego ljudi koji će zamijeniti, ne samo Katnića, nego sve ove tužioce koji su otišli, činiti ono što bi mi željeli, što se njih očekuje, a to je autonomna borba protiv organizovanog kriminala, korupcije, govorimo o nečemu što je sada trenutno u žiži javnosti, na jednom visoko profesionalnom nivou, ne vodeći računa o tome koga će to pogoditi. Ako se krene tim putem, onda smo mi na putu oporavka, ali ja sad ne bih niti hvalio unaprijed, niti kudio unaprijed, samo ću reći očekivanja javnosti i domaće i inostrane su velika, da vidimo da li će se odabrati ljudi koji će ta očekivanja ispuniti. Samo za kraj, kratko, pošto evo još nemamo informaciju da li je razriješen, postoji li po vašem mišljenju ikakva varijanta i šta ako on na neki način noćas uopšte ne bude razriješen? Vidite, to za mene nije pitanje nečega što se može dugo prolongirati. To može da bude da li danas, da li sutra, da li neki drugi dan, ali očigledno je da je on tu negdje ispunio uslove. To. I mislim da je svako odlaganje, ja bih rekao ovako, njemu je sigurno jasno da on mora da ide. Treba ipak malo dostojanstva i kad čovjek shvati da mu više nema opstanka na nekoj funkciji, bilo kojoj i bilo ko, ja bih rekao, ajde, pođite sa dostojanstvom, zahvalite na saradnji, idemo dalje, život se ne završava s penzijom, počinje drugi dio, ostalo, tu je poljoprivreda kao alternativa i drugi oblici, sami inače govori o tome. Prema tome, sađenje luka. Pa dobro, sađenje luka ili bilo čega drugo, uzgajanje loza, i nebitno je, bitno je jedna stvar, politička kultura i profesionalna nalaže vam da štitite svoj dignitet, a jedan od načina jeste da sa dostojanstvom odete. Gospodine Šoć, puno vam hvala na razgovor. Hvala vama na prilici. A nastavljeni su pregovori o formiranju manjinske vlade. Konsultacije o kadrovskim rješenjima i strukturi buduće vlade danas su imali lideri Socijalističke narodne partije Vladimir Joković i Građanskog pokreta URA Dritan Abazović. Ranije su iz URA najavili da će ove sedmice razgovori o manjinskoj vladi biti nastavljeni. Prethodnih dana održani su sastanci sa članovima također SNP-a, Socijaldemokratske partije, Socijaldemokrata Crne Gore i predstavnicima manjinskih stranaka. Thank you.
Jedna osoba iz Pljevalja i jedna iz Bijelog Polja preminule su od posljedica infekcije koronavirusom. Mlađi pacijent imao je 83, a stari 86 godina. Registrovano je još 386 novooboljelih. Oporavilo se 456 pacijenata, pa je broj aktivnih slučajeva 2826. Prema revidiranim epidemiološkim mjerama, narednih 15 dana biće dozvoljene svadbe, rođendani i ostale privatne proslave uz određene uslove. Kafići će uz muziku raditi do 1 sat iza ponoći, a dozvoljeno je primanje saučešća i obavljanje sahrana uz najviše 50 ljudi. To je kazao na konferenciji za medije direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Dodaje i da je broj oboljelih i dalje visok, pa je vakcinacija neophodna. Direktorica kliničkog centra Ljiljana Radulović kazala je da se u toj ustanovi trenutno nalaze 53 COVID pacijenta, od kojih je 20 životno ugroženo. Milena Đuranović. Uslijed povoljnije epidemiološke situacije u našoj državi od 18. februara do 4. marta važit će nove epidemiološke mjere. To je saopštio na konferenciji za medije direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Dozvoljava se održavanje svadbi, rođendana i drugih privatnih proslava uz posjedovanje COVID potvrda i obezbeđivanje prostora od 10 metara kvadratnih po osobi. Privredna društva i preduzetnici koji obavljaju ugostiteljsku djelatnost u ugostiteljskim objektima, restorani, kafići, kafeterije, hotelski restorani i sl. Mogu da organizuje rad u periodu od 7 sati do 1 sat posle ponoći uz posjedovanje COVID potvrda. Muzički program i uživo i uz emitovanje muzike sa zvučnika dozvoljen je tokom kompletnog radnog vremena. Dozvoljava se primanje saučešća i obavljanje sahrana uz prisustvo najviše do 50 lica i obavezno pridržavanje osnovnih epidemioloških mjera. A u Crnoj Gori na bolničkom liječenju trenutno se nalaze 182 pacijenta, što je 30% manje u odnosu na dvije sedmice ranije, kazala je direktorica kliničkog centra Crne Gore Ljiljana Radulović. U ovoj ustanovi, dodaje Radulović, liječe se 53 COVID pacijenta, od čega je 20 životno ugroženo. Svi sem jednog imaju prethodna oboljenja i nijesu vakcinisani ili im je prošlo više od 6 mjeseci od druge doze vakcine. Samo jedan od njih je mlađi od 40 godina. Dvoje pacijenata su u uzrasnoj grupi od 65 do 70 godina, a ostali su stari. U ostalim bolnicama na lečenju je u opštoj bolnici Bar 25 pacijenta, u opštoj bolnici Pljevlja 34, u Beranama 5, u Kotoru 21 pacijent, u opštoj bolnici Nikšić 12, a u specijalnoj bolnici Brezovik 22 pacijenta. A kako bi što prije priveli pandemiju kraju, Galić poručuje da je neophodno vakcinisati se. Dodaje da je dnevni nivo oboljevanja i dalje visok, pa je preko 80% pacijenata koji su izgubili bitku bilo nevakcinisano, što ukazuje na značaj vakcine. U Crnoj Gori trenutno je propisno vakcinisano 34% stanovništva, odnosno 40% odraslog. Bez obzira što imamo veći obuhvat sa dvije doze, i sa tri doze, ali da je validna imunizacija, odnosno da su, ajde tako kažem, vakcinom zaštićeni, to je 34%. Vakcinacijom, ali i mjerama, i dalje će se štititi stanovništvo, ističe Galić, ali dodaje da je veoma bitno imati na umu sljedeću stvar kada je u pitanju omikron soj. Kad imate veliko oboljevanje, čak i od omikron soja, ljudi dalje umiru od tog virusa. Dakle, nemojmo imati neku lažnu nadu da od omikron soja ljudi ne umiru. Nama je od početka januara od omikron soja koji je, kada je postao dominantan, preminulo preko 200 ljudi. Apeluju Galić i Radulović na građane da se pridržavaju propisanih mjera, vakcinišu i ne opuštaju kako bi što prije izašli iz ove situacije. Anonimni donatori obezbijedili su Domu zdravlja Podgorica digitalni mamograf vrijedan preko 150.000 eura, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Donaciju su primili ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović i direktor Doma zdravlja Danilo Jokić. Istakli su da se ovim humanim gestom donatora unaprijeđuje zdravstvena usluga, a sve u korist zdravlja građana.
Digitalni mamograf obezbjeđuje trodimenzionalno snimanje niskom dozom zračenja. Dobijeni snimci povećavaju pouzdanost dijagnoze. Pregled je mnogo manje bolan. Posebna prednost u odnosu na druge aparate je što se eliminiše mogućnost previda u problematičnim regijama. Snimanje je komfornije i samim tim sa mnogo manje traume i neprijatnosti za pacijentkinje. Danas puštamo u rad digitalni mamograf, od kojih samo postoje dva u Crnoj Gori, sada u Domu zdravlja i u kliničkom centru, što će dati značajne benefite ne samo za građane glavnog grada, nego razmišljamo čak i za građane Crne Gore. U stalnom smo kontaktu sa grudnim hirurzima i vjerujem ćemo da puštanjem u rad ovog aparata ići dalje sa formiranjem kompletnog tima koji će raditi još jedan dio dijagnostičkih procedura vezano za naše pacijentke koji imaju probleme sa bolestima dojke. Dan nakon izjave specijalnog izaslanika Američke administracije za Zapadni Balkan Gabriela Escobara, u kojoj se, kako su prenijeli mediji, navodi da SAD podržava Otvoreni Balkan, u Atlantskom savezu objašnjavaju da Escobar nije tako mislio. Izvještavanje medija u tom slučaju vide kao pogrešnu percepciju onoga što je on zapravo kazao. Na današnjoj konferenciji za medije predsjednik Atlantskog saveza Savo Kentera održao je lekciju novinarima kako treba da izvještavaju. Uputstvo nam prenosi Jelena Stanković. Nakon što je juče izaslanik Američke administracije za Zapadni Balkan Gabriel Escobar na saslušanju u Američkom senatu, kako su prenijeli mediji, izjavio da je Otvoreni Balkan treći stub američke strategije za Balkan, danas u Atlantskom savezu kažu da je riječ o pogrešnoj percepciji pojedinih medija. Meni je žao što pojedini crnogorski mediji ne prenose nekad određene izjave onako kako su one stvarno rečene. I nažalost, juče su pojedini mediji prenijeli izjavu gospodina Escobara na način da se stekao utisak da gospodin Escobar a priori podržava Otvoreni Balkan. Ja sam onda uzeo i preslušao taj snimak direktno na engleskom jeziku i nisam primijetio ni u jednom momentu da je to rekao. Čak naprotiv. Gospodin Escobar u svom obraćanju je bio vrlo eksplicitan, gdje kaže da se podržava integracija Zapadnog Balkana, gdje treba osnažiti Evropsku uniju itd. itd. i gdje samo na dva mjesta govori i pominje Otvoreni Balkan. Ono što je Escobar govorio, kaže Kentera, ticalo se berlinskog procesa, zelene agende i zajedničkog regionalnog tržišta. No mediji za ovaj dio izlaganja ocjenjuje nisu imali sluha. Naglašava i da je Escobar kazao da bez svih šest zemalja inicijativa Open Balkan ne može uspjeti. Medijima savjetuje oprez pri prenošenju informacija. Nijednog momenta, niti Escobar, niti bilo koji drugi zvaničnik američki, niti Evropske unije, koliko ja znam, nije rekao da podržava Otvoreni Balkan u slučaju da taj Otvoreni Balkan ne vodi ka Evropskoj uniji, odnosno ukoliko on predstavlja alternativu ili usporava put regiona ka Evropskoj uniji. Kaže i da bi potpis na ovu inicijativu značio skretanje sa evropskog puta. Ukoliko Otvoreni Balkan predstavlja alternativu Evropskoj uniji, onda sam definitivno protiv toga da se Crna Gora pridruži toj inicijativi, ali ukoliko Otvoreni Balkan na jedan mnogo transparentniji način može doprinijeti ulasku Crne Gore u članstvo u Evropskoj uniji, onda sam za to da ne samo Crna Gora, nego i sve zemlje regiona budu dio te inicijative. Iz ovoga, opet da napomenem, što se vidi iz ove analize, ja ne vidim te prednosti u ovom momentu, odnosno naprotiv vidim previše nepoznanica. Inicijativu za regionalnu saradnju Open Balkan, kojom su obuhvaćene Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija, pokrenuli su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev i premijer Albanije Edi Rama u oktobru 2019. godine pod imenom Mini Schengen. Inicijativa, kako su tada naveli, predviđa slobodu kretanja kapitala, roba, usluga i ljudi između ove tri zemlje. U julu prošle godine na forumu za regionalnu ekonomsku saradnju u Skoplju u Sjevernoj Makedoniji, inicijativa je dobila novo ime, Open Balkan. Stanje u Ukrajini još se smatra krajnje ozbiljnim, a tenzije bi se mogle dodatno zaoštriti nakon današnje objave pobunjenika u dvije samoproglašene oblasti da su napadnuti od strane ukrajinskih snaga. Ukrajina je sve demantovala i optužila proruske pobunjenike da su granatirali vrtić u oblasti Lugansk.
Umeđu vremenu iz Rusije stižu optužbe na račun NATO-a da su prešli granicu, a iz NATO-a odgovaraju da će Rusija snositi teške posljedice u slučaju agresije na Ukrajinu. Društvenim mrežama kruže snimci i fotografije pogođenog vrtića na kojima se vidi ogromna rupa u zgradi i uništena fasada kao i rasute cigle po podu u prostoriji koja je potpuno uništena. Detalji incidenata nisu mogli biti nezavisno potvrđeni, a prvi izvještaji sugerišu da su incidenti bili sličnih razmjera kao i ranije tokom osmogodišnjeg sukoba, navodi agencija Reuters. Nekoliko sati ranije predstavnici samoproglašene Donjetske i Luganske narodne republike optužili su ukrajinske snage za upotrebu minobacača, bacača granata i mitraljeza, što je ukrajinska strana negirala. Od jutros je granatiranje. Koristili su nešto jako teško. Ne znam šta je to bilo, možda novo oružje. Nekad je manje više bilo tiho. Bilo je granatiranja par dana, ali ne ovako glasno. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da postoji bojazan da bi Rusija mogla da iscenira razlog za vojni napad na Ukrajinu i da NATO raspolaže informacijama o prisustvu velikog broja ruskih obavještajaca u trenutno zapaljivom regionu Donbasa. Postoje znakovi iz Moskve da bi se diplomatija mogla nastaviti, ali mi ne znamo šta su namjere Rusije i šta će se dogoditi. Ono što znamo jeste da je Rusija u i oko Ukrajine okupila najveće snage viđene u Evropi decenijama unazad. Znamo da postoji mnogo ruskih obavještajaca u Ukrajini i Donbasu i vidjeli smo pokušaje da se inscenira razlog koji bi dao opravdanje za invaziju na Ukrajinu. Sa druge strane, ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov odgovorio je na optužbe Stoltenberga istakavši da NATO radi ono za što optužuje njegovu zemlju. Ozbiljno smo zabrinuti zbog velikih razmjera, ničim izazvanog i neopravdanog gomilanja vojske u i oko Ukrajine i Bjelorusije. Taj osjećaj superiornosti i nepogrešivosti je, po mom mišljenju, već prešao granicu. I, nažalost, kolege iz NATO-a jednostavno ne mogu da vide tu granicu. U slučaju dizanja nivoa agresije Rusije prema Ukrajini, šef diplomatije Europske unije Josep Borrell predložit će Savjetu EU paket teških sankcija koje su prema njegovim riječima već pripremljene u koordinaciji EU, SAD-a i drugih partnera. On je kazao da i dalje nema dokaza o povlačenju ruskih trupa sa granice sa Ukrajinom. Ali ono za što imamo dokaze i jako smo zabrinuti jeste povećanje borbi i teško granatiranje u nekim dijelovima granice. U međuvremenu Rusija je navodno donijela odluku da protjera zamjenika ambasadora SAD-a Barta Gormana u toj državi, prenosi Sputnik. Vašington smatra taj potez neopravdanim jer je zvaničnik imao trogodišnju vizu, a njegov boravak u Rusiji nije bio duži od 3 godine. Saopštila je ambasada ističući da će Sjedinjene Države odgovoriti na Gormanovo protjerivanje. Ponovo domaće teme. Na Podgorički aerodrom danas je sletio prvi brendirani avion nacionalne aviokompanije Air Montenegro. Iz kompanije su saopštili da su iskoristili period manjeg intenziteta saobraćaja tokom zime kako bi avioni bili u potpunosti spremni za ljetnju sezonu. Vizualni identitet, kako su objasnili, podrazumijeva moderan dizajnerski koncept koji predstavlja svojevrsni umjetnički rad, inspirisan jedinstvenim bojama neba i zalazaka sunca iznad Crnogorskog mora i planina. Simbol orla i kolorit neba na autentičan način oslikavaju prirodne ljepote Crne Gore i objedinjuju njene specifičnosti i vrijednosti. Oba aviona Crnogorske nacionalne aviokompanije imaće logo prije ljetnje turističke sezone. Debitantski igrani film crnogorskog reditelja Dušana Kasalice Elegija Lovora nakon Sarajeva i Beograda premijerno je prikazan u Podgorici. U ovoj psihodrami sa elementima mistike govori se o nestanku srednjeg građanskog sloja kroz raspad braka jednog para. Glavne uloge povjerene su Franu Lasiću i Savini Geršak. Detaljnije Mirjana Popović. Nakon premijernog prikazivanja na Sarajevo Film Festivalu, gdje je dugometražni prvijenac Dušana Kasalice pobrao pozitivne kritike publike i stručne javnosti, konačno ga je vidjela i crnogorska publika. Reditelj je zadovoljan zbog činjenice što se film otvorio za bioskopsku publiku, jer je to za sve koji se bave filmom jedini smisao. Bili smo svjedoci da su festivali tokom pandemije prešli u online formu i to je nešto što niko od nas nije ni priželjkivao, niti je bio zadovoljan. Mi prosto smo znali da je to nešto što je premošćavanje svega ovoga u što smo se našli, a to je pandemije.
Elegija Lovora je film o čovjeku koji nije u mogućnosti da komunicira, da se poveže sa svijetom oko sebe i nemajući gdje odlazi u svijet fantazije. Kroz njegov lik proističe narativ kroz koji se Kasavica bavio starijom generacijom, srednjom klasom Jugoslavije, koja je bez velike odgovornosti konzumirala taj sistem, gledala njegovu propast, a da ne preduzme bilo šta. Upravo ta pasivnost je nešto što je meni bila inspiracija za lik Filipa kojeg tumači Frano Lasić i onda sam počeo da propitujem i te neke savremene teme kao što je uopšte komunikacija, odnosi među ljudima, bježanje od te odgovornosti koja ga iz tog nekog realnog konteksta zapravo odvodi u taj svijet fantazije koji je u kontekstu ove priče savremena adaptacija bajke Šuma Striborova. Glavne uloge povjerene su velikim eks-jugoslovenskim zvijezdama Franu Lasiću i Savini Geršak, što ima posebnu simboličnu vrijednost. Frano Lasić ne samo što je na svaki način odgovarao ulozi, već ima i to značenje neistinske jugoslovenske zvijezde koja je zapravo stvarno svuda voljena u svim republikama naše bivše Jugoslavije, a isto tako i Savina Geršak koja onako je veoma važna za posebno našu crnogorsku kinematografiju jer je ona najprepoznatljivija po filmovima koje je snimala sa Živkom Nikolićem. Film od danas kreće u bioskopsku distribuciju. Filmski centar Crne Gore i British Council u Crnoj Gori predstavili su projekat Kreativne industrije, razvoj filmskog obrazovanja i industrije u Crnoj Gori, koji se odnosi na izradu strateškog plana razvoja deficitarnih kadrova u filmskoj produkciji i postprodukciji. Ukoliko Crna Gora želi da bude filmska destinacija, potrebna je implementacija filmske pismenosti kao predmeta u osnovnim i srednjim školama u Crnoj Gori. Ceo ovaj projekat je iniciran u cilju razvoja kinematografije i filmske industrije u Crnoj Gori i kreativnih industrija u Crnoj Gori. Nisu dovoljni prelijepi pejzaži i kulturno blago koje imamo, već da ako je Crna Gora zaista ozbiljna u vezi razvoja filmske destinacije, međunarodne filmske destinacije, to zaista podrazumijeva i snažan razvoj kompletne filmske infrastrukture i naravno kadrova. Sa obzirom na to da Crna Gora želi da diversifikuje i nadograđuje svoju ekonomiju, razvoj kreativnih industrija bi mogla biti atraktivna opcija. Morate da razvijete talente kroz razvoj nastavnog plana i programa koji će učenicima i studentima dati nove vještine koje su potrebne filmskoj industriji. Stigli smo do sporta, u studiju je Milutin Grgur. Milutine, nećemo mijenjati rukometnog selektora. Ne, Jelena, Roganović će i dalje da vodi naše lavove. Upravni odbor Rukometnog saveza Crne Gore na predlog predsjednika Saveza Kapisode odlučio je da Zoran Roganović ostane selektor naše muške reprezentacije. Novi ugovor vrijedi godinu. I dalje ćemo o domaćim zbivanjima. Košarkaši budućnosti i Mornara igraće večera za trofej Kupa Crne Gore. Prošle noći Džikićev tim očekivano lako savladao je u polufinalu komšijsku Podgoricu 79-60. Meč obilježio povratak na parket Danila Nikolića nakon gotovo pola godine. Petar Popović nastavio sjajnu seriju, najefikasniji sa 13 poena, u Bogavčevoj ekipi 17 je postigao Marko Kovačević. Barane je do trijumfa nad Delovćenom 95-65 predvodio Živanović sa 17 poena. S druge strane Mugoša i Bojanić po 12. Finale je zakazano za 20 sati, a igraće se u Bemax areni. Dan nakon finala naša reprezentacija počinje mini pripreme za nastavak kvalifikacija za prvenstvo svijeta. Radović je korigovao spisak kandidata za dvomeč sa Mađarskom 24. u Debrecinu i 27. u Podgorici, na kome su povratnici Dubljević, Kljajić, Drobnjak i Hadžibegović. Ivanovića neće biti zbog evroligaških obaveza sa Crvenom zvezdom, stara dobro poznata situacija zbog nadgornjavanja Uleba i Fibe. Završio je i 13. takmičarski dan 24. zimskih olimpijskih igara u Pekingu. Norveški tim i dalje žanje medalje, švajcarski nastavio dominaciju u alpskom skijanju. Valijeva tek četvrta nakon pojedinačnog slobodnog programa u umjetničkom klizanju, ali za Rusiju ipak zlato i srebro.
U reprizi finala od prije 4 godine iz Pjongčanga ovoga puta slavile su hokejašice Kanade pobjedivši Sjedinjene Američke Države 3-2. Kanađanke su tako dočekale osvetu i peti put u istoriji okitele se zlatnom medaljom. Inače, u ženskoj konkurenciji do sada odigrano 7 hokejaških turnira, pored 5 zlatnih, Kanađanke imaju 2 srebrne medalje. Preko Pulan, koja je postigla 2 gola, i Nurs, Kanada je stigla do ubjedljivih 3-0. Amerikanke su krenule na sve ili ništa u posljednjoj trećini i uspjele samo da ublaže poraz. Bronzanu medalju osvojila je reprezentacija Finske. Apsolutnu dominaciju skijaša i skijašica iz Švajcarske potvrdila je i Michelle Gissing, koja je odbranila olimpijski tron u alpskoj kombinaciji. Inače, ovo je druga medalja u Pekingu jer je ranije u Super G osvojila bronzu. Poslije solidne vožnje u spustu, Gissing je ubjedljivo najbolja bila u slalomu i stigla do zlata, pa je srebrom morala da se zadovolji njena sunarodnica Wendy Holdener. Bronza je pripala Italijanki Federici Brignone. Amerikanka Mikaela Shiffrin nakon slaloma i veleslaloma nije uspjela da završi trku ni u alpskoj kombinaciji, a najbolji plasman od takmičarki iz regiona ostvarila je devetoplasirana Slovenka Maruša Ferk. U freestyle skijanju u disciplini cross zlato je pripalo predstavnici Švedske Sandri Naeslund, srebrna je Marielle Thompson iz Kanade, a bronzana Njemica Daniela Majer. Ruska klizačica Kamila Valijeva, iako je bila favorit, u suzama je napustila ledenu dvoranu razočarana performansom koji je izvela u borbi za novu medalju. Zlato je osvojila njena sunarodnica Ana Ščerbakova. Aleksandra Trusova uzela je srebro, a bronza je pošla u ruke Japanke Kaori Sakamoto. Norveška je triumfovala na posljednjem takmičenju nordijske kombinacije štafetnoj trci Gundersena, koja je sadržala jedan skok na velikoj skakonici i cross-country trku 4x5 km. Srebro je pripalo Njemcima, dok su bronzu proslavili Japanci. A japanska brzoklizačica Miho Takagi je triumfovala u trci na 1000 metara i tako stigla do svog prvog individualnog zlata poslije 3 srebra i 1 bronze osvojenih u Pjongčangu i Pekingu. Takagi je sa novim olimpijskim rekordom slavila ispred Holanđanke Jute Lerdam, koja je osvojila prvo odličje u Pekingu, a na trećem mjestu završila Amerikanka Brittany Bowie. U fudbalskoj ligi šampiona veliki trijumf Liverpoola u Milanu protiv Intera, Bayern samo do remija u Salzburgu. Večeras prvi mečevi play-offa Lige Europe i Lige konferencije, derbije u Barceloni gdje gostuje Napoli, Dinamo Zagreb u Sevilji, Partizan u Pragu sa Spartom. Ukupno 2 udarca u okvir gola, Firmina i Salaha i 2 pogotka. Tako je Liverpool savladao tim Intera rezultatom 0-2. Domaćin je pružio žestok otpor engleskom velikanu, na momente bio bolji, a najbolju šansu da stigne do prednosti propustio je u 16. minutu kada je Čalkanolu pogodio prečku. Inter je igrao hrabro i u drugom polu vremenu i kada se činilo da kontroliše dešavanje na terenu, Firmino je pogodio za prednost Liverpoola. Brazilac je odlično reagovao nakon kornera. Od tog trenutka Redci preuzimaju konce igre, Salah postiže gol, vjerovatno vrijedan četvrtfinala. U Austriji Salzburg Bayern München 1-1. Bikovi stižu do prednosti u 21. minutu pogotkom 20-godišnjeg napadača Adamoa. U 80. minutu domaćin imao veliku šansu da duplira prednost, ali su golman Urlich i defanzivac Pavar spašavali bavarskog velikana. U 90. minutu Bayern je izjednačio pogotkom Komana poslije asistencije Millera. I večeras evropski fudbal, igraju se utakmice prve runde nokaut faze Lige Europe i Lige konferencije. Lažna meteorološka uzbuna za 24 sata odgodila nastavak crnogorskog fudbalskog šampionata umjesto danas sutra utakmice 20. runde Telekom prve lige. Širom crnogorskih terena lopta je trebala da se zakotrlja danas, ali je zbog loših vremenskih uslova prethodnih dana nastavak prvenstva pomiren za sutra. Na programu je svih 5 mečeva Telekom prve lige. O 13 sati sastaju se Jezero Dečić i Rudar Iskra. 2 duela od 15 sati, Podgorica Petrovac i Zeta Sutjeska. Kolo će zatvoriti budućnost Mornar, igraju od 17 sati pod Goricom. Sutjeska je dominirala u prvom dijelu sezone, a što je najvažnije za Nikšića, ne zadržala je Vladimira Jovovića kao i Nikolu Janjića, koji će ostati kraj Bistrice do ljeta kao pozajmljeni fudbaler Osijeka. Pojačanje bi trebalo da predstavlja nekadašnji igrač Partizana Filip Knežević. Očekivanje su da uđemo u utakmicu motivisani i spremni i naravno osvojimo 3 boda. Sad neće biti lako ni u tom meču, a ni u nijednom narednom. Vidjeli ste da su sve ekipe podjednake, vidjeli ste da ekipa ZT i znala da otkine i favorite i ove ekipe koje pretenduju na titulu. Tako da bit ćemo
sigurno obazrivi i poštovat ćemo protivnika, ali shodno našim ciljevima težit ćemo da ostvarimo pobjedu u startu prvenstva. 8 bodova više ima Sutjeska od drugoplasiranog Dečića koji je uspio da angažuje najzvučnije pojačanje, rekordera po broju nastupa za reprezentaciju Crne Gore Fatosa Bećiraja, dok je klub napustio Ilir Camaj. Neće se predati ni budućnost, aktualni osvajač duple krune, 9 bodova je daleko od Sutjeske, ali je pojačao roster angažovanjem povremenih reprezentativaca Stefana Miloševića i Branislava Jankovića. Sigurno da su očekivanja najveća moguća. Igramo kući i igramo bilo gdje drugo, nemamo prostora za kalkulacije, znamo da smo u minusu za prvom i drugom ekipom i od prvog kola ćemo igrati bez kalkulacija i na pobjedu na bilo kojem terenu. Tabela kaže da su Petrovac i Iskra najbliži Evropi, Monari Ruda u zlatnoj sredini, a Jezero Podgorica i Zete borit će se da sačuvaju prvoligaški status. Za sam kraj još vijest da je mladi crnogorski super talentovani rukometni reprezentativac Čepić, novi član njemačkog Vacelara. Pljevljak je do sada igrao u Celju. O sportu u centralnom dnevniku večeras to je sve. U Crnoj Gori sutra će na sjever ujutru ili prije podne biti umjerena do povećana oblačnost. U prvom dijelu dana mjestimično će duvati umjeren do pojačan sjeveroistočni vjetar, pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura od 4 do 18 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 81 cm, u Kolašinu 28, Šavniku 18 i u Rožajama 14 cm. U glavnom gradu pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 18 stepeni. Prije nego još jednom vidimo naslove dana, informacija da je tužilački savjet razriješio funkcije glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića nakon 3,5 sata rasprave. Gledamo vijesti koje su obilježile dan. Tužilački savjet razriješio funkcije glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i 9 tužilaca zbog sticanja uslova za starosnu penziju. Još 2 preminulih i 386 novooboljelih. Zbog poboljšanja epidemiološke situacije dozvoljene svadbe, rođendani, sahrane i saučešća. Muzički program i uživo i uz emitovanje muzike sa zvučnika dozvoljen je tokom kompletnog radnog vremena. U Ukrajini i dalje napeto. NATO strahuje da bi Rusija mogla da inscenira razlog za vojni napad na Ukrajinu. Ono što znamo jeste da je Rusija u i oko Ukrajine okupila najveće snage viđene u Evropi decenijama unazad. Brendiran prvi avion nacionalne aviokompanije Air Montenegro. Do početka ljetnje sezone bit će spreman i drugi. Pretežno sunčano i relativno toplo, do 18 stepeni. U centralnom dnevniku to je bilo sve. Ostanite uz Novu M, slijedi Među nama, pa nove epizode serija U plamenu i jama. Doviđenja.